Dobro večer, pucnjava u Sarajevu, više o svemu odmah nakon najave i ostalih vijesti dana. Oba doma državnog parlamenta usvojila zakon o sprečavanju sukoba interesa, ispunjen još jedan uvjet na evropskom putu. Političke stranke Zapadnog Balkana pripremile inicijativu za uvođenje elektronskih narukvica počiniocima nasilja nad ženama. Bosna i Hercegovina sa visokim stepenom takozvanog akušerskog nasilja i korupcije u porodilištima. Moraju se ministarstva uključiti, oni jesu ti koji su nadređeni bolnicama, moraju narediti promjene. Uhapšen muškarac koji je sinoć udario pješakinju kod vječne vatre. Na Marin dvoru otkrivena spomen ploča ubijenim djevojkama Azri Spahić i Almi Suljić. Ja ću iskoristiti priliku, iako nemam nadležnost kao gradonačelnica Sarajeva, da pozovem sve one koji mogu i koji imaju nadležnost da učine ovaj grad sigurnijim. Pucnjava na Baščarši. Prema prvim informacijama ranjena je 23-godišnja djevojka. Na mjestu događaja je kolega Mašo Karavdić. Mašo, ima li više, naravno, zvaničnih informacija? Da, tako je, Mirza. U 16:30 na Baščarši, 20 metara od Sebilja, desila se pucnjava. Povrijeđena je djevojka 2001. godište. Po informacijama koje posjedujemo, povrijeđena je potkoljenica i djevojka je prebačena na klinički centar Univerziteta u Sarajevu. Kako kažu iz policije, iz policijske uprave kantona Sarajevo, pripadnici policijske uprave Stari grad uhapsili su odmah 30-godišnjeg muškarca koji je koristio vatreno oružje na ovom području. Kao što ste, poštovani gledatelji, mogli vidjeti kamerom, u ovom momentu završen je uviđaj i ovdje se ništa ne ukazuje na to da je bila pucnjava, ali ipak do prije nekih pola sata dežurni tužitelj kantona Sarajevo i policajci kantona Sarajevo obavljali su uviđaj. Vjerujem, poštovani gledatelji, da imate priliku i vidjeti kako je to izgledalo prije nekih pola sata, sat vremena. Mirza, ako nema nekih dodatnih pitanja, toliko za ovo javljanje. Hvala, bio je to naš kolega Mašo Karavdić koji se javio iz grada. 44-godišnji vozač AR koji je sinoć udario pješakinju kod vječne vatre uhapšen je, saopćeno iz MUP-a kantona Sarajevo. U nesreći 84-godišnja žena zadobila teške tjelesne povrede i zadržana je na klinici za ortopediju i traumatologiju Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu na daljem liječenju. Policijski službenici odjeljenja za saobraćajne istrage pod nadzorom postupajućih tužioca nastavljaju rad na dokumentovanju ove saobraćajne nezgode, dodaju iz MUP-a kantona Sarajevo. Bosna i Hercegovina ispunila je još jedan od uvjeta Evropske unije za početak pregovora o članstvu u Uniji. Zakon o sprečavanju sukoba interesa potvrdio je na hitnoj sjednici Dom naroda. Za je glasalo 10 delegata, dok ih je 5 bilo suzdržano. Prethodno je ovaj zakon po hitnom postupku usvojio zastupnički dom. Usvojen je sa 23 glasa za od ukupno 30 prisutnih zastupnika. Sam naziv, sadržaj i definicija ovog zakona ukazuju da će isti se odnositi i primjenjivati na zvaničnike i nosioce javnih funkcija institucija Bosne i Hercegovine, a ostali nivoji vlasti će provoditi vlastite zakone u skladu sa nadležnostima. Ono što moram da podijelim sa vama jeste da ovaj zakon nije idealan, ali ono što je, mogu slobodno reći, loše po nas izabrane funkcionere jeste da je za nas zaista rigorozan, podrazumijeva bukvalno da možemo da radimo jednu samo, da se bavimo ili politikom ili da idemo u privatni biznis. Sami naslov zakona pokazuje zapravo nečiju intenciju. Neko je jako insistirao na tome da se u samom nazivu zakona ubaci ona konstrukcija na nivou Bosne i Hercegovine. Da budem vrlo konkretan, mislim da je Milorad Dodik izdjejstvovao ovaj ustupak dajući zeleno svjetlo na vijeću ministara da on prođe, evo, uz ovaj. U tom se naslovu zakona vidi zapravo intencija da se ništa ne dira u odnosu na entitetski zakon u RS-u. Ovo je zemlja koja je ogrezla u korupciji i nepotizmu. I nama trebaju najrigidniji i najstrožiji mogući zakon koji postoji u svijetu kada je pitanje sprečavanja sukoba interesa.
Imam osjećaj da se ovdje radi o jednoj verziji koja je dosta ublažena, u kojoj imamo neke činjenice koje su upitne. Posebno je dio koji se kaže sankcija, gdje se izriče neka novčana kazna bez daljeg zakonskog oduzmanja mandata. U ovom zakonskom rješenju postoje neke stvari koje nisu detaljno obrazložene. Kada je u pitanju nosilac javnih funkcija, šta to znači kada je u pitanju njegovi bliski srodnici i njihova uloga na drugim nivoima vlasti? Sud Bosne i Hercegovine smatra kako ne treba udovoljiti zahtjevu Fadila Novalića za pomilovanje. Saopćeno je iz ove institucije. Molba bivšeg federalnog premijera za pomilovanjem stigla je na adresu Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine. Vezano za odgovor, bit će formirana komisija koju čine 5 članova, a koji ne mogu biti osobe koji su nosioci pravosudnih funkcija. Komisija će svoje mišljenje dostaviti predsjedništvu Bosne i Hercegovine na konačnu odluku. Političke stranke Zapadnog Balkana pripremile su inicijativu za uvođenje elektronskih narukvica počiniocima nasilja nad ženama. Inicijativa se odnosi na 4 regionalne države, Bosnu i Hercegovinu, Srbiju, Crnu Goru i Sjevernu Makedoniju, s ciljem izmjene sadašnjeg krivičnog zakonodavstva kao i usklađivanja odredbi u legislativi o zaštiti od nasilja u porodici. Konačan ishod bolje kontrolirati nasilnike. Proizvod godišnje gender konferencije koja okuplja političarke i političke aktivistkinje iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore i Sjeverne Makedonije je upravo inicijativa za uvođenje elektronske narukvice počiniocima nasilja nad ženama, odnosno za izmjene zakona o zaštiti od nasilja i zaštiti od porodičnog nasilja. Suština ove inicijative jeste uvođenje narukvica sa GPS-om koje bi pratile kretanje počinioca nasilja i o tome obavještavale žrtvu nasilja, kao i Ministarstvo unutrašnjih poslova koje je nadležno za taj slučaj. U našoj zemlji inicijativa za izmjene zakona koji bi regulirali uvođenje narukvice upućena je u oba doma federalnog parlamenta. Mislim da će u mnogome poboljšati kontrolu nad nasilnicima, pogotovo presuđenim nasilnicima, jer se to zapravo odnosi na one kojima je zabranjen prilaz ženama u tom periodu dok presuda traje i dok to ograničenje traje. Ono što bi možda bilo nekako ovoj inicijativi najvažnije jeste da ga pokreću žene u cijelom regionu, ali da ne moramo tehnologiju kupovati iz inostranstva, nego da praktično inženjerska komora zajedno sa svojim inženjerima može razviti ovu narukvicu i praktično na cijelom Balkanu se može koristiti tehnologija koja je razvijena u Federaciji Bosne i Hercegovine. Prema zakonu koji je trenutno važeći, može se raditi pilot projekat i probati narukvice na žrtvama, što nije cilj. Cilj su nasilnici, istakla je Klarić. Vildana Bešlija, delegatkinja Federalnog doma naroda, napominje da žrtva nasilja ne smije biti bez adekvatne pomoći, te da počinioc mora biti kažnjen. Kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, imali smo niz podataka koji zaista nisu svjetle prirode od 2017. godine, znači u narednih 5 godina imali smo 30 slučajeva, to su zvančni znači podaci, 30 slučajeva žena koje su ubijene iz mržnje, znači gdje je učinjen femicid. Zatim poslije imate od septembra 19. do novembra 2022. je to taj broj iznosio 14 žena i u posljednjoj godini imamo 7 žena. Bešlija ističe da je potrebno uspostaviti sistem i zakonski okvir, a kako bi se na najbolji mogući način porodice, žene, djeca, žrtve nasilja zaštitili. Bosna i Hercegovina se i dalje bori sa visokim stepenom takozvanog akušerskog nasilja i korupcije u porodilištima. Žene su nerijetko u tim najosjetljivijim i najranjivijim momentima izložene ambijentu u kojem gube dostojanstvo. Sve su ovo bile teme okruglog stola u organizaciji udruženja Baby Steps o temi prepoznavanja akušerskog nasilja, put ka unapređenju zdravstvenih usluga i prevenciji korupcije.
Doktorica Mira Ćerimagić i aktivistica udruženja Baby Steps, majka je četvero djece. Priča nam kako je prilikom prvog poroda 2013. godine imala neugodno iskustvo. Kasnije će saznati zapravo da se radi o takozvanom akušerskom nasilju. Ako imamo zastrašivanje, ako vam neko kaže ubit ćeš svoj bebu, ako izrazite preferenciju u smislu ja ne bi drip, onda prijetnje, ubit ćeš bebu, onda ja neću biti tu kad trebam. Tako neke stvari koje vas jednostavno ubacuju u jedan kovitlac. Ja bih rekla ludila. Ja nisam tad znala za termin akušersko nasilje, sama sam duboko osjećala da to nije nešto kako sam trebala proživjeti porod. Pitala sam se zar je to to. Radi boljeg tretmana na porodu mnogi se odluče za davanje mita u porodilištima. U Bosni i Hercegovini u prosjeku se godišnje izdvoji više od 2 miliona maraka za tu vrstu mita, pokazalo je istraživanje udruženja Baby Steps. Tvrde da je u tom pogledu sistem apsolutno zakazao uprkos preporukama iz Evropske unije. Promjene se vide u kontekstu ponašanja porodilja, da se počinju znati svoja prava, počinju reagovati. Malo i bolnice sporadično mijenjaju stvari, pokušavaju nešto promijeniti, ali to je ostavljeno sve na individualnom volju ili nevolju ili samovolju onih koji odlučuju. Dakle, te stvari se moraju sistemski rješavati, moraju se ministarstvo uključiti, oni jesu ti koji su nadređeni bolnicama, moraju narediti promjene. Akušersko nasilje kao devijantna pojava nije nikakva novina, bilo je prisutno i ranije, pojašnjavaju sociolozi. Razloga za neprijavljivanje ove vrste nasilja, ali i korupcije u porodilištima je mnogo. Postoji nepovjerenje u institucije sistema zato što niko nije siguran da li će prijava da rezultira sankcijom i da će se osoba koja je odgovorna kazniti. Osobe koje razmišljaju o prijavi razmišljaju isto tako o eventualnim negativnim posljedicama za sebe, šta će se desiti ukoliko se otkrije da su oni prijavili, a trebaju sutra da koriste recimo opet neku medicinsku uslugu. Kako bi uslovi u porodilištima, ali i prava porodilja bili u skladu s evropskim i svjetskim standardima, na federalnom nivou već su pokrenute određene inicijative poput one o pratnji tokom poroda. Početkom februara dobila sam, mogu reći, pozitivno mišljenje od vlade federacije gdje oni prihvataju da se uvede obavezna pratnja na porodu. Oni smatraju da to pravo treba da se ostavi porodlji, da ona odluči ko će da bude ta osoba. Morat će da ide u parlamentarnu proceduru, ali evo, obzirom da su i nadležnosti podijeljene, tako da će se odlučivati na kantonalnom i na federalnom nivou. S obzirom na to da su prijave nadležnima rijetke, da li iz straha ili iz nekog drugog razloga, naši sagovornici između ostalog zagovaraju i uvođenje apsolutne zabrane davanja poklona u svim javnim ustanovama i institucijama. To bi, dok čekamo sistemsko rješenje, moglo doprinijeti smanjenju korupcije, ali i nasilja. Na mjestu gdje je u maju prošle godine Armin Berberović automobilom ubio mlade doktorice Azru Spahić i Almu Suljić, otkrivena je spomen ploča koju je podigao grad Sarajevo u znak sjećanja na dva tragično ugašena života. Berberović, koji upravlja automobilom u alkoholiziranom stanju i bez vozačke dozvole, na ročištu se izjasnio da nije kriv. Azra Spahić je ubijena na mjestu, dok je Alma Suljić kasnije podlegla povredama. Imale su 25 i 26 godina. Postoje životi koji kratko traju, a mnogo više ostave i daju. Stih je iz pjesme Emira Krnjića posvećene Azri i Almi, uklesan na spomen ploči koju danas otkriše njihovi roditelji. Ova spomen ploča treba da služi kao podsjetnik svima nama, svim građanima Bosne i Hercegovine, da budemo svjesni problema u našem društvu, da detektujemo te probleme i da uradimo sve što je u našoj moći da pokušamo promijeniti ove stvari. Krajem prošle godine počelo je suđenje Arminu Berberoviću, ubici za kojeg je potvrđeno da je vozio u alkoholiziranom stanju i bez vozačke dozvole. Nadam se da će počinilac dobiti maksimalnu moguću zakonski predviđenu kaznu kao opomena budućim eventualnim počinjenicima, i svjedoci smo, evo sami znate, malte ne svakodnevno imamo u manjoj ili većoj mjeri neku tragediju na našim ulicama grada Sarajeva. Ubica da može imati puno prekršajnih naloga za vožnju bez vozačke dozvole, kao što je Berberović, znači bez vozačke, i za puno izdanih prekršajnih naloga, je li to moguće? Znači, ohrabraju ga da vozi. Ja nemam riječi, ja sam užasnuta. Užasnuta državom i sistemom u kojem živimo u pogledu saobraćaja.
Mi se nadamo da će ova spomen ploča vjerodostojno čuvati sjećanje na naše Almu Jazru i da će nama studentima koje su u principu ove djevojke podigle i kojima su bile uzor biti neka vrsta utjehe. Podizanje ploče inicijativa je grada, simbolično na Dan žena, postavljena da bude i spomen i opomena. Rješenja moraju biti sistemska, rješenja moraju biti trajna i ja ću iskoristiti priliku, iako nemam nadležnost kao gradonačelnica Sarajeva, da pozovem sve one koji mogu i koji imaju nadležnost da učine ovaj grad sigurnijim. To zaslužujemo svi mi, to zaslužuju i ove dvije prekrasne žene koje smo izgubili, to zaslužuju i sve generacije koje dolaze. I roditelji Jazre i Alme danas pozivaju vlast za izmjene zakona i strožijih kazni uličnim trkama, kabadahijama, vozačima bez vozačke dozvole, pijanim i drogiranim. To je jedini način da ove dvije doktorice bar budu i posljednje žrtve na sarajevskim ulicama. Gledajte Dnevnik televizije Sarajevo, nastavku objavljujemo. 8. mart u glavnom gradu, jedne na 8. martovskom maršu, druge u šetnji gradom. Želim ženama da poručim da drže do sebe i da trpe nijedan vid nasilja. Otvorena zimska škola o energetskoj tranziciji za studente. Planeta će preživjeti, mi nećemo. Na sceni Narodnog pozorišta večeras koncert Broadway u Bosni i Hercegovini u izvođenju Sarajevske filharmonije. Dirigent kao što je Ryan Nelson tu, onda je stvar još nekako grandioznija. Međunarodni je dan žena, aktivisti i aktivistkinje za ženska prava organizirali su 8-martovski marš. Okupili su se preko puta zgrade državnih institucija te mirnom šetnjom do konačnog cilja, pozorišni trg Suzan Sontag. Članovi Fondacije Cure zajedno sa aktivistima i svim organizacijama s kojima dijeli želju za državnom ravnopravnošću građana i građanki izašli su na ulice kako bi, kao i svaki put do sada, pokazali otpor prema opresiji, patrijarhalna mržnje, diskriminacije, nasilja i ratova. Ovogodišnji slogan je ja, ti, mi, ujedinjene, protiv. Nama je važno danas odaslati poruku da situacija u Bosni i Hercegovini, kad govorimo globalno o ženskim pravima, nije zadovoljavajuća, sa posebnim naglaskom na pitanje nasilja nad ženama i kompletno sigurnosne situacije za sve građane i građanke Bosne i Hercegovine, a posebno ćemo naglasiti na nasilje i sigurnost djevojčica, djevojaka i žena. U Bosni i Hercegovini uglavnom smo svi iz generacije u generaciju odrastali uz izreku šutnja je zlato. Šutnja nije zlato, šutnja je čir na želcu, nemir u duši, šutnja je karcinom koji se proradi u bilo kojem dobu vašeg života. Zato bih poručila svim ženama da izađu na ulice, da puste svoj glas, da se bore za svoja prava. Ja mislim da zorni prikaz od stanju sigurnosti i stanju ženskih prava ne trebamo na današnji dan. Ja sam ovdje i kao građanka i kao mama i kao neko čiji se porez troši na sve silne institucije, organizacije koje, evo, izbrojali smo u prethodnoj godini 7 femicida. Niko ništa ne pomaknu da se taj femicid, ne daj Bože, prevenira, a kamoli tek da se strogo kažnjava i procesira. Zabilježili smo i atmosferu na ulicama glavnog grada. Predivno, predivno, puno svijeta, baš je veselo i divno. Super, odlično. Kažem, voljela bi da se ovo nastavi i da bude ovako svaki dan u godini. Jako je lijepo vidjeti, onako kao da je neki ljetni dan, neočekivano da je ovako pun grad, što mi se jako sviđa i jako je lijepa atmosfera. Za mene znači 8. mart jedna vječita borba žena za svoje prava kontinuirano u društvu i način. Želim ženama da poručim da drže do sebe i da trpe nijedan vid nasilja. Jedan lijep dan. Ništa posebno. Pa mislim da bi moglo biti puno bolje, puno toga bi se moglo promijeniti i baš nisam zadovoljna. Pa
znači. Ja sam jutros pitala mamu kad smo krenuli da izađemo da prošetamo, imali gdje kakvi protesti. Bila sam raspoložena da izađem da prošetam, da se podsjetimo za položaj žena i sve što se dešava. Vidjeli smo mnogi slučaje femicida u posljednje vrijeme. Mislim da je jako bitno da se priča o tome na ovaj dan. Nisam veliki pobornik 8. marta, zato što bih voljela da 8. mart bude malo više svaki dan. Ne u nekom baš prazničnom stilu, ali da se skrene pažnja na važnost žene. Dan kao svaki drugi dan. Znači da budemo sretne, zadovoljne i ostalih dana kao i ovaj dan. Može uvijek bolje, naravno, ali eto, kako smo se borili, dobro smo dogurali. Mi volimo, sve žene svijeta vole, ali 8. mart je naš dan, dan žena, sve smo sređene, šetamo, nešto jako važno. Povodom Međunarodnog dana žena, Ministarstvo zdravlja u Gazi upozorilo je na tragediju koje su izložene palestinske žene. Oko 60.000 trudnica u pojasu Gaze pati od neuhranjenosti, dehidracije i nedostatka odgovarajuće zdravstvene njege. Oko 5.000 se porodi svakog mjeseca u teškim, nesigurnim i nezdravim uslovima zbog bombardovanja i raseljavanja. Od 7. oktobra 2023. izraelska vojska ubila je oko 9.000 žena, a mnogo ih je više ostalo zatrpano pod ruševinama. U prosjeku dnevno bude ubijeno 63 žene, 37 njih su majke iza kojih ostaju porodice, podaci su Ujedinjenih naroda. Na 8. mart, Međunarodni dan žena, žene u Gazi nastavljaju da trpe posljedice ovog brutalnog rata. Na današnji dan prije 26 godina umro je ratni komandant i heroj odbrane Sarajeva Mustafa Hajrulahović Talijan. Bio je član Patriotske lige i prvi ratni komandant Prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, koji je u najtežim danima za našu zemlju dao nemjerljiv doprinos odbrani od agresije. Kao najbolji među diverzantima postaje komandant odreda, pa zatim i diviziona. Svoje znanje i bogato iskustvo prenosio je mladima. Želja mu je bila da ih obuči kako ne bi nespremni dočekali vojnu silu kakva je tada bila JNA. Umro je u 41. godini života od srčanog udara. Mnogo smo mi problema imali u Sarajevu tokom odbrane glavnog grada Bosne i Hercegovine, a time i Bosne i Hercegovine. U svim tim problemima uvijek je pronalazio ispravan stav i ispravan pogled. Odbrana multietničke, multikulturalne, konfesionalne Bosne i Hercegovine, građanske Bosne i Hercegovine, uvažavajući sve ljude bez obzira na sve razlike među ljudima. Međlis Islamske zajednice Sarajevo organizirat će još jedan jednomjesečni program Ramazan u Sarajevu, Visit Sarajevo, Feel the Spirit of Ramadan. Od 10. marta do 10. aprila bit će upriličeni različiti brojni sadržaj koji će prenositi duh ovog posebnog mjeseca koji je stoljećima posebno vrijeme u našoj domovini, pa tako i u Sarajevu. Podršku organizaciji programa pružila je turistička zajednica kantona Sarajevo. Organizirat ćemo posebne programe, druženje za mladi, ramazanske večeri, organizirat ćemo i izložbe i tribine, ali imat ćemo i predramazanski, ali i bajramski koncert. Želimo da i ove godine svi u Sarajevu, bez obzira na vjersku ili bilo koju drugu pripadnost, osjete posebnost, ljepotu i duh Ramazana u Sarajevu, kako to i naš slogan kaže. Feel the spirit of Ramadan, Visit Sarajevo. Mi otvaranjem novih aviolinija, otvaranjem Sarajeva prema Europi i svijetu, širimo ovaj dio vjerskog turizma, da evo, specijalno sada u Sarajevu, naši su targeti i u marketinškom smislu, London, regija i zemlje regiona, sve one specijalno dijelovi ove zemlje koje imaju veliki broj muslimana, ali naravno i drugi. Bosni i Hercegovini predstoji energetska tranzicija sa fosilnih ka obnovljivim čistim oblicima energije. Da bi se ona provela, neophodan je stručni kadar koji će biti predvodnik promjena ka boljem, poručeno je sa otvaranja zimske škole o energetskoj tranziciji za studente. Organizirala je u partnerstvu sa Univerzitetom u Sarajevu i USAID-om.
Trenutno Bosna i Hercegovina oko 70% električne energije dobiva iz termoelektrana. To se mora promijeniti s obzirom da je Evropska unija zacrtala da do 2050. po zelenom planu bude klimatski neutralna. Uz tehnička i normativna rješenja za tu tranziciju neophodan je i mlad stručan kadar. Pitanje dakle energetske efikasnosti, energetske tranzicije i ove teme zaista trebaju da budu tretirane kako kroz obrazovanje, tako naravno i kroz nauku i kroz sve druge društvene, to jest političke i ekonomske oblasti. Upravo Zimska škola energetske tranzicije koju pohađa 34 studenta sa različitih studija iz Bosne i Hercegovine regiona pomoći će u dobivanju neophodnog tranzicijskog kadra. Zbog toga sam vrlo sretna što studente polaznike Zimske škole mogu smatrati novom generacijom lidera koji će omogućiti bolju budućnost. Mislim da nam ističe vrijeme i tu je možda samo još neki par godina, možda desetljeće maksimalno, da zaista svi shvatimo da moramo da krenemo putem tranzicije u ovom smislu kako bismo jednostavno mogli da preživimo. Planeta će preživjeti, mi nećemo. I to nam zaista treba da bude jasno. I poruke su to koje moramo da prenosimo preko mladih generacija. Za energetsku tranziciju neophodno je i rekonstruisati prenosnu energetsku mrežu koja je u nadležnosti elektroprenosa. Mi smo prije nekoliko dana pokrenuli proceduru promjena uprave i nadzornog odbora, pripremili plan koji se treba usvojiti, znači investicioni plan za naredni period i zdušno ćemo krenuti u izgradnju ovih, da ih tako kažem, dalekovoda koji će nam biti neophodni za prihvat sve električne energije koja se proizvode iz obnovljivih izvora energije. Ministar ističe da će podzakonski akti za zakon o obnovljivim izvorima biti doneseni prije roka i da se planira ulagati u mikromrežu i sisteme za skladištenje energije. Iz USAID-a još jednom su poručili da se mora realizovati i južna plinska konekcija. Poruka političarima koji stoje na putu izgradnje južne interkonekcije je prestanite zastupati svoje lične interese i omogućite građanima ove zemlje i njihovim mladim ljudima ove zemlje da gledaju i da koračaju ka boljoj budućnosti. Sa južnom konekcijom Bosna i Hercegovina postala bi energetski neovisna, a sa energetskom tranzicijom otvorila bi se i nova, dobro plaćena radna mjesta. Poručeno je sa otvaranja Zimske škole. Koncert Broadway u Bosni i Hercegovini i u izvođenju Sarajevske filharmonije, a pod dirigentskom vodstvom Rajana Nelsona, biće održan večeras na sceni Narodnog pozorišta Sarajevo s početkom u 20 sati. Kako saopštavaju i Sarajevske filharmonije, na repertuaru će se naći izbor popularnih songova iz 15 poznatih mjuzikla. Publika će osjetiti dašak Broadwaya na našim pozorišnim daskama kroz izvedbe solista i glumaca sarajevskih teatara i hora opere Narodnog pozorišta Sarajevo. Meni je jako drago, evo, mislim, moram podijeliti s vama što ja opet stvar dijelim i scenu sa svim ovim dragim ljudima, naravno prvenstveno sa Sarajevskom filharmonijom i što je baš ovakav jedan koncert našao svoje mjesto u ovoj njihovoj sezoni 100 godina, dakle znamo svi ko je tu sezonu otvorio, Ricardo Muti, zatvorče Zubin Mehtas, dakle velika dakle, čast i za sve nas koji smo u projektu, a ono negdje što je meni isto tako drago što ja sad nekako dijelim sa svojim bivšim studentima scenu i to mi je još neki dodatni izazov. Jako izazovno, mislim, koliko je izazovno, toliko je prelijepo, zato što ovo je nešto što svi jako volimo i uvijek nam je veliki užitak i zadovoljstvo da radimo ovako nešto i stvarno u tome uživamo, a pogotovo kada je dirigent kao što je Ryan Nelson tu, onda je stvar još nekako onako grandioznija, veća i ljepša. Eto. Zajedno nastupate na sceni, jel' tako? Jeste, izvodimo duet, love song. Mislim, sve se priča radi usmjereno i fokus je na ljubavi, tako da širimo kroz muziku ljubav. Imamo tu čast da to možemo na daskama koje život znače da radimo, tako da ništa drugo ne preostaje nego da budemo sretni i zadovoljni. A nadamo se da će i publika biti svakako. Ovog vikenda igraju se utakmice 22. kola nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Kolo će otvoriti Široki Brijeg i Sloga. Isti dan sastaju se Gošk Posušje te Sarajevo Igman.
Drugog dana vikenda na programu su dvije utakmice. Zvezda 09 očekuje Željezničar, dok u derbiju kola lider na tabeli Borac gostuje aktualnom prvaku Zrinskom. 22. kolo biće kompletirano u ponedeljak kada se sastaju Velež i Tuzla City. Pod imperativom pobjede su fudbaleri Sarajeva koji će protiv Vigmana pokušati prekinuti seriju poraza te popraviti dojam nakon teškog poraza od gradskog rivala Željezničara. Meč na Koševu igra se sutra, ali bez prisustva gledalaca. Očekivam baš neku novu energiju, puno dobrog što se mene tiče se desilo ovaj tjedan. U samoj, ću reći, priči i na treningu i u svemu, tako da jedva čekam utakmicu da vidimo šta možemo, kvalitet nije upitan. Nadam se da sad da odnosi sve ono šta je prioriteta već od mog prvog dana, da je sad u glavama, da je sad na mjestu i baš me zanima kako će utakmica ići kroz. Ali da vjerujem u igrače, apsolutno vjerujem u njihov kvalitetu i vjerujem sad u njihovo zajedništvo. Dodjelom priznanja i pehara u Bošnjačkoj gimnaziji je završen peti memorijalni turnir Mersud Nikšić. Turnir je održan u znak sjećanja na bivšeg profesora sporta i tjelesnog odgoja koji je u Bošnjačkoj gimnaziji ostavio neizbrisiv trag. Učenici iz 6 srednjih škola u prethodna 2 dana takmičili su se u 7 sportova. Bili su tu sportovi odbojka, muška i ženska, košarka, šah za muškarce i žene i stoni tenis za muškarce i žene. Atmosfera je bila fenomenalna, sve je proteklo u fair play, ono nekoj borbi, svi nekako su osvojili neka od odličja. I zaista ono što je najvažnije bilo je fenomenalno druženje 2 dana. Mersud Nikšić je naš kolega, prijatelj, jedan borac. Mi želimo ovim memorijalnim turnirom da očuvamo sjećanje na njegov lik i djelo. On je bio profesor koji je motivirao učenike, bio inspiracija za sve njih. Želja nam je da ga svi učenici koji nisu imali priliku da uče od njega na ovaj način upoznaju. Za kraj informacija, Uprava civilne zaštite kantona Sarajevo je pozvala sva pravna i fizička lica da odmah preduzmu mjere zaštite od jakog olujnog vjetra. To su učinili nakon što je Federalni hidrometeorološki zavod objavio narandžasto upozorenje na jake vjetrove u periodu od 10. marta od 6 sati do 11. marta do 12 sati. Gledali ste Dnevnik, hvala na pažnju.